mu tople pozdrave, a Savez je se i pobrinuo da te članove proglasi počasnim članovima Saveza klubova izgrivača ljubitelja bosanskog vika badača u Bosni i Hercegovini. Ja ću pročitati ljude koje je Savez na čelu sa predsjednikom Skupštine Antom Josipovićem i predsjednikom Saveza gospodinom Besimom Gljivom i kraj mene je sekretar Saveza gospodine Kadriće Pašaga iz Banovića. Proglasili su ove godine, to jest za ovu godinu, počasne članove Mujagu Selmana, Mušiju Muhameda, Tadiju Đereka, Neđu Škrbića, Stipu Bilandžiju, Rasima Šahmana, Čamila Mutavčića, Hazima Karića Rahmetli, Ibrahima Hasanbegovića, Makalić Mustafu, Ivo Iliće, Mirsad Zukiće, Meho Karahmetović Čuča, Osman Zoriće, Huso Arnaut, Atif Zmajiće, Ciprijan Josipoviće, Ismet Fajiće i Hasan Jamakoviće. Danas se, poslije devete borbe, pozdravimo sve počasne članove, poštovani posjetioci. Poslije devete borbe i naš sekretar se pobrinuo da donese, to jeste i plakete za Mujagu Selmana i Mušiju Muhameda. Pozivam Mušiju Muhameda koji će uručiti za našeg Mujagu Selmana, počasnog člana, plaketu. Pa neka dođe Muhamed Mušija ovdje do Bine, a naše zamolio bi Narodni portal, Izvornu televiziju, nikad ko ne ide, nikad isto ne očekuju da to posle devete borbe lijepo zabilježe. I našim počasnim članovima će biti uručene plakete. A da vidimo sada šta se dešava u areni, da li Medonja Mirze Draganovića ili Svidonja Sanela Šulića. Posle ove borbe idemo jedna također dani borbi, braća Mehmedoviće sa svojim Jelenkom i Adis Čemal i Almir Smajić sa svojim Medonjom. To će biti deveta borba, sljedeća borba kod Osmana Oče Selmana, prva korida, Gornji Budel Sanista 2023. u režiji organizacije Osmana Selmana Oče. Možemo malo podrži, aplauze za ovu borbu zaslužuju i vlasnici, i mi koji badači, publika, ovo je sudija aplaudira. Kad sudija aplaudira, to je znak da je dobra borba. Kiki Alihođić. Go!
3. Ovo je moglo biti samo ovako. Dobar je Žuć. Može li još jače obuzo, publiko, Srbija, Srbija! Mirza, Mirza, komšinski derbi, je tako Srbija i Mirza? Kosman je rekao, Asine, sve danas komšinski derbi. I ja vidim smo komšinski derbi. Jesmo, jesmo. E da vidimo sada, ko će biti bolji, ko će biti jači. Ko će Rikard da uključi? Da li Medulja ili Smilja? 3-3. Da, da. Ja gledam ja bit će 3. Sad ja biram, tako? Ti si birao sam. Nisam ti birao sad, bolam. Evo, ti ima rekao moje. Stani da završim. Čestitamo, evo i Sanjel, tako Sanjele, čestita. Mirzi Draganoviću. To jeste, Drača Draganović.